šta ima novo sa bendom Regina, šta je trenutno aktuelno? Ono što radimo u zadnje vrijeme su zaista koncert. Nekako najviše u zadnje vrijeme sviramo. Zadnji 15 dana to su bili neki trgovi po Bosni, imali smo neka 4 koncerta. I zadnje što se desilo, to je 10. maj nastup u Beogradskoj kasini. Jedan onako lijep nastup, bilo je super. Šta da ti kažem, to su neke stvari koje mi najviše volimo da radimo. Kakvi su planovi za ovo leto, i poslovni i privatni? Hoćeš negde na more s porodicom, sam, sa bendom? Pa ja se nadam jedno i drugo. Ovo što je sigurno, to je da ćemo juni i početak jula da sviramo. Neki naš interni plan je da 15. jula napravimo mali break i odemo 10-15 dana na odmore, a onda nakon toga ponovo spremanje novog singla, uradit ćemo jednu novu pjesmu i koncerti, to je stvar koja nas drži. S obzirom na to da imaš evrovizijsko iskustvo, kako komentarišeš ovogodišnje takmičenje i to što su sve balkanske zemlje ispale u prvom krugu? Šta misliš o sistemu glasanja, kako ti se čine predstavnici i srpski i ovi regionalni? Pa generalno mislim sistem glasanja je bio isti kao kad smo bili mi prije 4 godine. Pola je žiri, pola je publika. Mislim da je ova, ne znam da li je to malo pametno da ja pričam o tome ja kao autor, ali mislim da smo realno ove godine svi zajedno imali ne baš tako dobre pjesme. Kako ti se dopada naša akcija Leto na Adi? Čitaš li story u posljednje vreme? Pa svaki put kad objavite nešto sa mnom, moja kćerka to kupuje i skuplja. Moja kćerka ima 11 godina i ona to više čita nego ja. Naravno da pratim sve što objavljuje kod vas. Ada, ja obožavam Adu. Zaista, svaki put kad dođem nekim radnim danom, vozim bicikl i to, začudi me u stvari koliko malo Beograđana uopšte koristi čari ovog prelijepog mjesta. Malo je gradova koji imaju nešto ovako kao što je Ada. Puno pozdrava za sve gledaoce portala Story. I eto, nadam se da se vidimo na nekom drugom mjestu, u nekoj drugoj prilici. Ćao! Kako ludimo u tvoje, ništa moje.